Sad mi želiš reći sve što nisi mogla malo prije, da me želiš kraj sebe. Pomoći nema ni od kud, ti se trudiš, a ja se pravim, možda i jesam stvarno lud. Bile su tople večeri, naj na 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 naj, Venus zadnji listovi, naj na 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 naj, i kao da je priči kraj. Hladne kiše dolaze, naj na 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 naj, stare rane prolaze, naj na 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 naj, za mene više ne pitaj. Što je bilo, bilo je, i sama kažeš ponekad, kad vjetar stane prošlo je. Pomoći nema ni od kud, ti se trudiš, a ja se pravim, možda i jesam stvarno lud. Bile su tople večeri, naj na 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 naj, Venus zadnji listovi, na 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 naj, i kao da je priči kraj. Hladne kiše dolaze, na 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 naj, stare rane prolaze, na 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 naj, za mene više ne pitaj. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Kao što vidite, evo krenuli smo sa glazbom koju smo u akvarelu, nažalost, već neko vrijeme stavili malo po strani, prilično nepravedno, ali ovoga puta ćemo to pokušati ispraviti. S nama je mladi glazbenik Hrvoje Anđaković. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Pa, odlično. Ovaj peo dio koji smo sad oslušali, to je bila pjesma koja... Tople večeri. Tople večeri. Ne. To je vaša autorska pjesma ili? Ne, to je obrada od jedne stare osječke pop grupe Nove igre. Pa evo, sad već kad pričamo o osječkoj sceni, a mlad ste u ovim vodama, možemo to tako slobodno reći, glazbenim, kako to da ste se evo, odlučili baviti glazbom, da ste ušli u taj svijet koji je često turbulentan, nepredvidiv i za kojeg, osim onih vrhunskih glazbenika, se ne može reći baš da se može živjeti nešto pretjerano dobro? Pa, volio sam glazbu slušati i uvijek sam imao želju svirati. I sam sam bio naučio svirati, znači bez, imao sam sluha, bez ičeg pomoći. Dakle, samo uste? Da, da, kupio sam gitaru bio prvu i počeo svirati. I to me zanimalo od uvijek i kad je to sad krenilo, ono, sve više voliš to, obožavaš. I tu se vidim, toj glazbi, poprok, znači. Još ste prilično mladi, imate koliko, 18 godina, da, ali? Da, da, da. Inače, niste iz Osijeka, to ste mi rekli ovaj, ne, prije same emisije, jel? Okolica, Poganovci. Ovoga, svaki dan putujete. Kako to usklađujete, evo, te obaveze, škola, nastupi? Pa usklad uvijek, za sve se uvijek mora što se tiče toga naći vremena, glazba je uvijek i škola na prvom svom mjestu, tako da uvijek se ukladimo to da imamo zajedničkog vremena za to. Kad je krenula ta glazbena priča? Glazba je krenula, moja glazbena priča prije 3 godine, znači je krenula. Od uvijek sam bio slušao glazbu i popravo glazbu, znači tu je, uzore glavni su bili Leteći odred, znači. Zašto baš Leteći odred? Pa zato što sam ja odrastao tu vrstu glazbe, znači kroz cijelo djetinjstvo do sad ja sam odrastao i onda sam počeo kupovati sve albume, i znači sve 13 albuma sada imam. I oni su mi stvarno uzori, ono, najveći što se tiče glazbe. Je prilično zanimljivo s obzirom da vaša generacija odrasta na onim nekakvim pop pjesmuljcima američke da, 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 produkcije. Slušam i ja stranu isto neke ove... Van Republiki, Tetu, znači isto. Nije. Sad ja sam slušam pop rock domaći, slušam ja i stranu glazbu isto. I tamo isto ima što se tiče toga dobrih pjesama. Slušam recimo Nenu Belana isto, koji je jedan od izvođača fantastični što se tiče glazbenog. Dobro, njegov taj mediteranski pop rock melos je prepoznatljiv.
osim same glazbe kojom se bavite u solo karijeri, ako da. Možemo to slobodno tako reći, da. Vi imate jedan bend koji je propali slučaj, ali zapravo nije propali slučaj. Da. Bend sad nekom je zvučalo možda ime, zašto ime, baš promašeni slučaj. Bila je tu naziva Pali sistem, ne znam, i sad mi smo se odlučili za promašeni slučaj. Sad nije to niš promašeno, već ono, bombastično neko smo ime tražili, da je smiješno, da je ono, i evo, to smo odabrali. Je li vam bilo teško, jeste se uspjeli pa brzo dogovoriti? Pa nije, navikli smo već na to, ono, i nama se sviđa. Imate nekakve autorske skladbe ili isto svirate kavere? Sviramo i kavere, ali ima već autorske. Uskoro taj album što pripremamo, nećemo ga još za sad snimiti, naći se znači 10 pjesama. Što se tiče glazbe i tekstova, ja sam kao autor toga svega što se tiče ti pjesama. I to ćemo polako, dio po dio, a onda kad dođe na red album ćemo... Dobro, jednu od tih pjesama vaših ćemo evo, imati prilike i čuti sada na samom kraju emisije, odnosno ovog dijela emisije. Rekli ste Denis Dumančić, Leteći odred, da. Jeste ga ikad uspjeli upoznati? Pa Denis još nisam nikad upoznao, u kontaktu smo na Facebooku što se tiče, čujemo se, ali ono, stvarno mi ga želja upoznati zato što je on vrhunski autor za mene i čovjek zbog kojeg sam ja znači počeo svirati, zbog čiji pjesama sam ja počeo se baviti glazbom. Kad gledamo ovako fenomenološki, zapravo osječka glazba je na određenom nivou koji je vjerojatno puno, puno niži od onoga koji je bio tijekom 80-ih godina. Da. Kako vi gledate to kao dio, možemo slobodno tako reći, ove mlade scene koja tek dolazi na ovo što se sada nudi i kakva je perspektiva osječke glazbe? Pa ja gledam, znam dosta ljudi koji se tu u gradu bave glazbom, znači tipa u kafe bar Hiru isto, to je baš kafić gdje se svira rock muzika, pop muzika. I gledam da tamo ima i starijih ljudi koji su se još prije bavili 80-ti sa glazbom i da ta glazba još djeluje, samo što sad neke nove generacije imaju svoju neku glazbu, te elektroničku ili nešto koje vole slušati. Sad na njima je odabir šta vole slušati. Glazba je postala više onako hobi za entuzijaste. Da, tako osim je. Ovih vrhunskih glazbenika, bilo vas puno košta taj vaš hobi? Pa me košta, ali odvojiš od sebe. Kad nešto voliš i kad nešto hoćeš, to postigneš, mislim. Mislim, trebaš vjerati u svoje snove, bar ja tako, i ostvarit će ti se. Single ste snimili za autorsku pjesmu, da, planirate snimiti i u verziji sa bendom. Da, snimit ću u rock verziji sa bendom, znači rock ljubavnu baladu tu recimo, i da to ima više zvuka, da to bolje se čuje. Kako se zove pjesma? Ponoćna pjesma. Ponoćna pjesma. Da. Sama rock glazba, moramo to reći, da je u zadnje vrijeme nekako se odmaknula od same scene, prepustila svoje mjesto narodnjacima, vi se ne planirate predati, odnosno prodati takve vrste glazbe? Ne, nemam ništa, svako ima svoj ukus, mislim, koju glazbu voli, mislim, ja osobno nemam ništa protiv toga, ali to nije moj stil, recimo, i prema tome neću se baviti s tim. Gdje se vidite, evo, za 5-10 godina? Vidimo se normalno na sceni kao jedan običan bend, mislim, nismo mi niš posebni. Svaki bend ima i bas, i bubanj, i klavijature, i gitaru, i sve. Ali nema pjesmu. Da. Ili nema pjesmu. A vi ste nama pripremili jednu pjesmu, vašu autorsku. Hvala vam puno na gostovanju, a sad ćete nam za kraj i izvesti pjesmu koja se zove Ponoćna pjesma. Pjesma. Odlično. Hvala. Spustila se noć na moj grad, anđeli se spuštaju u kasni sat. Oko mene nigdje nikog nema, samo jedno svjetlo na kraju tunela. Ponoćna pjesma koju pišem tebi, u njoj su osjećaj koje krijem u sebi. Da te volim nisam ti rekao, ali znam, shvatila si to odavno. Ponoćna pjesma koju pišem tebi, u njoj su osjećaj koje krijem u sebi. Da te volim, nisam ti rekao, ali znam, shvatila si to odavno.
od tebe sve teže vjerujni, ali neću te preboljeti. Kad me jednog dana ne bude, ostavit ću stihove da i pjevaš ti, moja ljubavi. Ponoćna pjesma koju pišem tebi, u njoj su osjećaj koje krijem u sebi. Da te volim, nisam ti rekao, ali znam, shvatila si to. Filmske minute u Akvarelu posvetili smo apsolutno mega hitu koji nas je dočekao ovo proljeće. Riječ je o filmu Batman protiv Supermana, film koji su kritičari prije nego što je izašao prilično okudili. Bilo je tu dosta kontroverzije oko glavnog glumca, može li to odraditi Ben Affleck kako treba. Mi smo ovdje da pitamo našeg stručnjaka Kristijana Stakora što misli o tome. Idemo odmah od samog početka. Je li Ben Affleck dobar Batman? Ben Affleck zapravo jest dobar Batman i zapravo je to jedna od boljih stvari u ovom filmu. A na pitanje koje se postavlja uglavnom u medijima i uglavnom fanovi što postavljaju jest da li je ovo ultimativni film o superherojima, odgovor je svakako ne. Znači, Batman jest jako dobar, to jest Ben Affleck je izuzetno dobar u ovom filmu i zapravo možda ovaj film pokazuje prvi puta jednog Batmana kakvog nikada nismo vidjeli u jednoj akciji, u smislu borbe koja je dosta slobodna, koja je bila do sada nemoguća za izvesti, upravo zbog ograničenja samog odijela, jer glumci su uglavnom bili ograničeni samom gumom i nemogućnošću pokreta, ostvarivanja pravog pokreta za vrijeme akcijskih sekvenci, no redatelj ovoga filma, Zack Snyder, je to riješio na način tako što je upotrijebio CGI elemente, znači računalne elemente zajedno sa pravom, znači stvarnom slikom. Iako je oko toga bilo dosta kontroverzi da Batmana u kostim više nije kostim, točno, nego da je nekakva
vrsta cyborga. Točno, on je vrsta, tako je, on je u ovom slučaju cyborg u smislu da je računalno stvoreno njegovo djelo, ali naravno i u samom filmu on nekoliko puta mijenja svoje kostime, tako da postoji i neko željezno djelo koje on zapravo nosi. Ono što treba reći jest da je ovaj film sam nastavio 3 godine i već kada su objavili da će Ben Affleck biti Batman, došlo je do dosta velike kontroverzi, no evo kao što vidimo, ipak to nije bilo opravdano. Zbog čega je on na toliko lošim glasom? Upravo zbog toga što je prije nego što će dobiti tu ulogu, on imao iznimno dobar film Argo, za koji je dobio i Oscara, i u biti je glasio zapravo za karakternog glumca, on nije zapravo bio akcijski glumac i do sada barem nije bio, i zaista su i fanovi i kritičari mislili da on to jednostavno neće moći izvesti. No, mi ovdje vidimo da se ovdje radi o jednom drugom Batmanu, o starijem liku, sam karakteru Batmana koji je stariji, koji je zreliji, koji je u smislu depresivan, ima određenih bitaka iza leđa. Prvi put imamo Batmana koji je lagano sjed. I sjed, tako je. Tako da vidimo i čak i u samom filmu da on i nije baš u dobroj formi na početku i da se mora doslovno napumpati, da mora doslovno vježbati da bi mogao uopće doći u koštac, da bi se mogao uhvatiti u koštac sa polubogom. Nije li to zapravo paradoksalno da glumac koji je glasio kao dobar karakterni glumac, da publika sumnja hoće li biti dobar akcijski, nije li obratno zapravo da je to nešto što je to recimo Schwarzeneggeru koji je izuzetan akcijski glumac, baš ne bi povjerili ulogu nekakvog tipa filmu, Leonardo DiCaprio, Wolf of Wall Street. Naravno. No, u svakom slučaju, pošto se radilo o takvom filmu visokog profila i upravo drugom dijelu zapravo planirane DC-ove serije o Justice League, znači Ligi pravednika, smatralo se da jednostavno jedan takav glumac neće uspjeti zapravo biti dovoljno, da ne kažemo, nebrušeni dijamant, da će zapravo dati jednu dozu nekoj profinjenosti koja je zapravo Batmanu nedoliko je jednostavno. No u ovom slučaju vidjeli smo da je to zaista neopravdano. No ono što zapravo kritičari nisu spominjali tada, a što se pokazalo zapravo jako lošim, je zapravo razina emocija i razina i zapravo dijapazon same ovog umijeća Henrya Cavilla koji glumi Supermana. Koji zapravo, mislim, pred Benom Affleckom se zapravo može sakriti, zato što jednostavno je vidljivo da je Ben Affleck puno bolji glumac nego Henry Cavill. I zapravo Superman nekako u ovom filmu ispada plitak, plošan, superjunak koji se vrlo lagano naljuti, dobro, to je stvar scenarija. Upravo sam to htio pitati, je li to zapravo redateljsko viđenje koji će lik učiniti jačim, koji slabiji? Jest, svakako, no naravno da puno toga i glumci sami donose na set i glumci su puno puta odgovorni za ono što rade, zato što upravo u slučaju Batmana, to je u slučaju Bena Afflecka, znamo da je on sam prepravljao scenarij za vrijeme snimanja. Znači, on bi sam uzimao scenarij, on i njegov prijatelj Chris Terrio koji je zapravo doveden kako bi zapravo ispolirao. Kasnije se vidjelo zapravo da potpuno poboljšao scenarij Davida S. Goyera koji je radio film koji ima prije njega, Man of Steel. Znači, doveli su jednostavno, on je doveo svoga čovjeka u kojega imao povjerenja i znao je da će taj film jednostavno dobiti, profitirati sa tim dolaskom. Tako da, a i on sam je, kažem, došao u priliku poboljšavati scenarij i to se zaista vidjelo u njegovom slučaju. No, Henry Cavill, kažem, nije tip takvog, znači nije glumac takvog tipa i nije tako jak zapravo glumac, pa se vidjelo da je tu malo lošiji dio, taj dio loši jednostavno. Prvo je Bog sebi bradu napravio, rekao bi naša stara izreka. Istina. Što se tiče drugih glumaca, imamo zapaženu ulogu Jeremy Ironsa koji glumi Alfreda. Alfreda, točno, i to mi je jako drago, možda mi je to jedan, uz Batmana, naravno Ben Afflecka, najdraži zapravo glumac i najdraži lik u zapravo ovom filmu, jer ovdje vidimo jednog Alfreda koji je zapravo vrlo sličan Alfredu iz stripova, koji je dosta aktivan, znači ovdje se ne radi o ostarilom starčiću, kao što je to bilo... Koji nosi čaj, da, i jednom zapravo pravom batalom, nego se ovdje radi o čovjeku koji Batmanu zaista aktivno pomaže boriti se protiv kriminalaca i u svemu zapravo što sam Bruce Wayne, to jest Ben Affleck, radi. Alfred je zapravo jedna velika logistička potpora i to vidimo ovdje po prvi puta u ovakvom filmu i to je jako, jako dobro izvedeno i zapravo žao mi je što Alfreda, to jest Jeremy Ironsa, nema više u ovom filmu. Što kažete na ostatak glumačke ekipe? Vidjeli smo da se u ovom filmu
filmu pojavljuje Wonder Woman, što je na neki način i najava filma koji će uslijediti. Tako. Kritike su također spominjale da je možda to malo isforsirano, da možda nije bilo potrebe konkretno uvoditi određene likove tog tipa. Naravno, moglo se napraviti i s njom isto što je napravljeno sa samim Aquamanom i Flashom, da se samo nekako ovlaš pokaže njihovi likovi. No, u ovom slučaju mogu reći da zapravo Gal Gadot je napravila dobar posao i da sam njen lik Wonder Woman je dosta dobro iskarakteriziran i dosta dobro izgleda na platnu. U svakom slučaju ona jako dobro izgleda i to je jedan možda plus ovakvom filmu koji zapravo pati od toga da nema jednostavno, kako je sam Kevin Smith u svom podcastu rekao, a s time se i slažem, jednostavno nema humora i nema srca nekako. Nekako izgleda kao da Zack Snyder je redatelj koji kao da nije shvatio smisao i bit Supermana i Batmana, u biti napravio film koji apsolutno je vizualno prekrasan, izuzetno lijepo izgleda, sekvence su jako dobro osmišljene i jako dobro su uparirane i doslovno montaža je besprijekorna, no u svemu tome, u svom tom blještavilu zapravo ili ispeglanosti, nema dovoljno duše. A to je ono što svakom filmu treba i zapravo svaki film zapravo počiva ne samo na tehnologiji, tehnici i izvedbi, nego zapravo počiva na glumcima, karakteru i scenariju koji mora imati duše. Je li scenarij ovoga tipa, dakle spajanje Batmana i Supermana, sretno rješenje? Razgovarao sam s jednim kolegom prije samog snimanja emisije koji je rekao da mu je film zbrčkan. Je, film je dosta zbrčkan i zaista je to problem, ali zašto se to dogodilo? Zato što sam Zack Snyder nije imao u svojoj glavi načisto što zapravo želi napraviti. Jer ovaj film, moramo se podsjetiti, zapravo je trebao biti Man of Steel 2, znači drugi dio Čovjeka od čelika, znači zapravo nastavak, prirodni nastavak filma kojeg smo imali vidjeti 2013. Znači, a on to je odjednom napustio, znači taj koncept je napušten nakon što je on shvatio da je bilo previše kritika na samo uništenje na kraju tog filma Man of Steel, dolazi do velikog uništenja grada Metropolisa i velikih ljudskih žrtava, naravno, pošto se pola grada razrušilo, naravno da je u njima su bili ljudi i naravno da su oni poginuli. I to je jedan od bilo velikih kritika i kritičara i naravno normalnog svijeta koji je išao vidjeti taj film u kinima. I jednostavno on zbog toga i iz tog razloga napustio koncept samog Man of Steel 2 i želio zapravo napraviti nekako jednu kombinaciju Supermana, Batmana i svih ovih ostalih likova, što je zapravo trebao biti treći film koji će sada doći, a to je Justice League. Jel? DC je odgovor na Marvelove osadnika. Tako je, tako je. I mislim da je zapravo napravio doslovno jedan korak prije nego što je zapravo trebao napraviti i da je sve ovo što je u ovom filmu bilo trebalo doći sada tek, sada se trebalo snimiti, a ne, ne doći ovaj odmah iza Man of Čovjeka od čelika, zapravo jer u njemu smo tek vidjeli ostvarivanje Supermana kao lika, zapravo tek na kraju tog filma Superman postaje ono što on je zapravo Superman, a nakon toga bi trebalo biti jedan film koji bi nekako njega utjelovio, nekako bolje ga smjestio u taj svijet. To nije došlo, nego je došla upravo ovaj bučkuriš koji ima svega, znači svih mogućih likova, puno superheroja zapravo i zapravo na neki način od puno drveća, jednostavno čovjek ne vidi šumu i jednostavno to je jako loše ispalo. Man of Steel vam se svidio? Man of Steel je puno, u sada kada gledam, Man of Steel ima puno problema, no u ovom slučaju Man of Steel je puno, puno bolji i čistiji film nego što je ovaj film. Batman vs. Robin, Batman vs. Superman, ispričavam se, traje nešto više od 2,5 sata, da, što je prilično dugo. Izuzetno dugo i mislim da je to moglo biti puno, puno kraće. Ovaj film ima problem i taj da na samom početku filma i u sredini zapravo ima puno scena i puno sekvenci koje ne zapravo trebaju dovesti do same izlučne borbe između naravno Batmana i Supermana. To se moglo puno, puno bolje i puno sažetije napraviti. Jer jednostavno čini se kao da je Zack Snyder želio malo više moralizirati nego što je trebao. I to se zapravo zaista i vidi u ovom filmu. Vidimo da su sekvence jednostavno predugačke, da su da određene scene zapravo i nisu, nemaju nekog jednostavno, nemaju smisla. Zapravo kao da je taj scenarij nabacan, kao da nema neke jasne vizije, nego jednostavno se radi o sekvenci događaja od kojih neki događaji imaju smisla, dok drugi događaji zapravo apsolutno nemaju smisla
uopće i zapravo su tu samo tako zato da bi bili ili lijepo izgledali ili da su zato što je on Zack Snyder sam njih želio snimiti. Moramo spomenuti ovog puta i glavnog negativca, Jesse Eisenberg, glumac koji je poznat po ulogama u socijalnoj mreži, tako je, odnosno društvenoj mreži, i po filmu Ponoć u Parizu. Točno tako, a izgleda da kao da je prekopirao uloge iz tih filmova i kao da on zapravo nema načina da glumi ništa drugo doli samoga sebe. I to je možda funkcioniralo u društvenoj mreži, no u ovom slučaju ne funkcionira, ali jednostavno glumi zapravo iritantnu verziju samoga sebe i to se zapravo vidi na ovom na srebrnom platnu i to nije dobro, jer ljudima jednostavno, neki ljudi ga vole, ali mislim da jako malo ljudi vole takav lik i ovdje on zaista samo iritantan. Poanta glumca je da donese nešto novo točno, u lik i da ne bude ono što on je u privatnom. Naravno, da ne bude ono što je zaista u stvarnom životu ili da ne bude isti lik koji stalno glumi. U ovom slučaju on radi oba dvije stvari. On je zapravo taj lik koji on je, znači on glumi samog sebe i još je iritantan i uvijek je isti. I mislim da je to jako, jako loše i mislim da on mora nekako promijeniti svoj način i izričaje i glume ako želi napraviti neku iole bolju karijeru, jer ovo zaista više nema smisla. Jer, kažem, to je moglo u jednom filmu biti dobro, ali ne može biti u svim filmima dobro. Zaokružimo sad cijelu ovu priču. Vidjeli smo da film ima pozitivne elemente, vidjeli smo da film ima negativne i da ima komične elemente, pa čak i tragične. Da. Što je na kraju krajnja ocjena? Krajnja ocjena je 7 od 10 i to je, mislim, dosta velika ocjena s obzirom na probleme koje ovaj film ima, ali moram također reći da je zapravo ovaj film nije loš u smislu da sam kraj zapravo ono što zapravo želi nama pokazati i ono što piše u naslovu, borba Batmana i Supermana, je zapravo izvedena odlično i zapravo ono što u čemu je zapravo Zack Snyder dobar je da je on jednostavno nekako kao ispoliranija verzija Michaela Baya. Ono gdje bi Michael Bay jako, jako posrnio, jako loše nešto napravio, tu Zack Snyder zaista, zaista briljira, posebno u tim akcijskim scenama i sekvencama koji su zaista iznimno, iznimno dobro smišljene i jako dobro izgledaju na platnu, posebno recimo ako bi se film gledao na IMAX platnu, zato što je film i sniman, nekoliko sekvencija i snimano sa IMAX kamerama, tako da zaista mislim da je u tom smislu Zack Snyder napravio dobar posao, no sveukupno nije napravio dobar posao, jer naravno da on nije smio paziti samo na te akcijske sekvence, nego na cjelokupnost filma, a tu je on ispustio uzde iz ruku i to se vidi. Kako je film prošao na blagajnama? Iznimno dobro, naime, s obzirom da ga je kritika doslovno pokopala, izgleda kao da je to nekako animiralo ljude, da što više i više idu u kina i gledaju film, tako da je jako, jako dobro prošao, mislim da je još uvijek broj jedan na kino blagajnama u Americi, a to je jako dobar pokazatelj i za dalje, tako da ne vidim da će Zack Snyder imati neke velike, pa da tako kažem, da će imati neke velike problema da dobije ponovno režiju Justice League, znači prvog dijela ili drugog, prvog i drugog dijela tih filmova, jer jednostavno je on zapravo donio novac i nekako nastavio zapravo tu franšizu DC-ovu, tako da u svakom smislu nije podbacio. Iako je možda ipak novac donio Batman, odnosno Superman, tako a manje je film kao takav. Upravo to, naravno da se radi o tome da, tako, kažem, kao što sam rekao, radi se o visokoprofilnom filmu koji ima dva visokoprofilna junaka koje nismo imali do sada vidjeti, prilike vidjeti zajedno. I to je bilo i dovoljno gledateljima da pošle u kino, točno. Zbog čega će se naravno veseliti i sponzori koji se vrlo obilno pojavljaju svakako, u samom svakako filmu i naravno američka propaganda koja je ovog puta bila neizostavna. Naravno. Koji bismo film mogli preporučiti kao alternativu? Ja bih zapravo volio kada bi naši gledatelji, posebno mlađa publika, a siguran sam da nije vidjela te filmove, zapravo da pogledaju originalne filmove, znači filmove o Supermana iz 78. Richarda Donnera i Richarda Lestera. I da vide zapravo u čemu, zapravo zašto je taj lik tako dobar. Što je zapravo temelj lika Kal-Ela ili Supermana. Što se zapravo, koja je njegova motivacija. To zaista ne vidimo u ovom filmu Batman vs. Superman, čak ne vidimo ni u Man of Steel u filmu. Znači, nema neke one, ono što sam spominjao prošli tjedan, nema elevacije, nema onog osjećaja da pogledate neku scenu, a da se naježite od dobrog osjećaja. Znači, toga nema u ovom filmu, a toga svega ima u filmovima Richarda Donnera i Richarda Lestera iz 78. godine. Znači, tako da bih volio da naša publika pogleda te filmove.
Volio bih i ja da se družimo sljedeći puta. Naravno. Kristijane, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledatelji. Ostanite dobro. Ako hoćete otići u Sinestar Osijek, nazovite 031 400 022. Dvije karte vas spremno čekaju. Do idućeg akvarela. Lijep pozdrav.